Poštovani gledaoci, dobro vam veče. U najavi reportera izdvajamo. Za dvije sedmice zvanično počinje izborna kampanja za izbore zakazane za 2. oktobar. Danas smo pitali sugrađane da li su donijeli odluku o tome za koga će glasati i da li će na izbore. Naš sugrađanin Sejdo Merović, izabran za predsjednika Saveza udruženja logoraša Bosne i Hercegovine. Kako je rečeno, cilj je sistemski urediti položaj ove kategorije ratnih stradalnika. Nakon mjesec dana trajanja u javnoj ustanovi biblioteka okončana ljetna radionica. Bila je to smotra igre, šarenila pjesme i učenja. Mnoga djeca već sada pitaju kada će opet. Od sutra u Maglaju višednevna stručna i naučna ekspedicija, istraživanje pećine Megare. Krajem prošle sedmice organizovana je redovna izvještajno-izborna sjednica Skupštine Saveza logoraša Bosne i Hercegovine. Skupština je održana u Zenici uz prisustvo 40 delegata i gostiju u vrlo uspješnoj organizaciji. Kako se navodi u saopćenju, u radnoj atmosferi smo proveli više od 5 sati rada koji su polučili usvajanja godišnjih izvještaja, značajne odluke za budući rad te kreiranje novih organa Saveza na mandat od naredne 4 godine. Nakon glasanja 29 delegata Skupštine sa područja cijele Bosne i Hercegovine sa 25 glasova za na poziciju predsjednika Saveza je izabran Sejdo Merović, a na pozicije zamjenika predsjednika Mirsa Duratović i Nedim Mustačević. Također na poziciju predsjednika Skupštine je izabran Mehmet Begić, a za njegovog zamjenika Almin Dželilović. Članovi Upravnog odbora Saveza su osim predsjednika i dva zamjenika i Sadmir Alibegović, Mihne Turčinović, Amir Didić, Suljok Metaš, Sakib Began, Sabahudin Šehić, dok su članovi Nadzornog odbora Mirsada Salihagić-Karić, Rašid Malić-Begović i Tajib Avdić. Novo izabranim članovima organa Saveza želimo još uspješnije godine i veće rezultate rada u budućnosti, navodi se u saopćenju. Za 2. oktobar zakazani su opći BH izbori. Malo češće ćemo i na ulice pitati slučajne prolaznike hoće li na izbore i šta bi poručili onima koji to svoje pravo ne žele iskoristiti. Što vi na izbore u oktobru? Ako Bog da. Ako Bog da, da. Jeste odlučili za koga ćete glasati? Pa nije još. Nije još jer ova situacija ne vodi kome, čemu vodi. Pa godina sve mi slično ili je gora i tako. Pa izađeš, šta ćeš? Mora se izaći. Trebalo bi izaći stvarno. Pa jeste li već odlučili kome ćete dati svoj glas? E, nisam još. Još nisam. A njihove kampanje i predstavljanje programa tek počinju, ima vremena do oktobra. Ima još lista, ja. A što mislite onima koji neće na izbore? Pa trebalo bi izaći svi. Svi bi trebalo da izađu, pa da kaže sad sve mišlji. A šta bi bila vaša poruka za one koji neće? Nek traže ko će im rešati probleme. Normalno će izaći na izbore. Normalno. To mi je dužnost da glasam i... Normalno. Jeste li već odlučili kome ćete dati svoj glas ili jesam, još uvijek? Već imam odlučili za svoj glas, normalno. Malo za promjene i tako. A recite mi, šta biste poručili onima koji neće na izbore? Poručio bih svakom da izađe na izbore i da promijene ovo stanje kako je sad. Jedno kratko pitanje, hoćete li vi na izbore ove godine? Da. Hoću izaći. Šta mislite o onima koji ne želi da izađu? Pa svako ima pravo svoje mišljenje. Ako ima svoje razmišljanje, hoće izaći, neće izaći. Ko izađe, izašao je. Ko nije izašao, neće izaći, a nemamo koga više ne birati. Jeste li vi donijeli tu odluku za koga ćete? Ja, jesam. Pa treba izaći, svako treba izaći. Ako je svjestan i malo pametan, treba izaći. Vidi se šta se radi. Ovo je propao živo. Jeste li vi odlučili kome ćete dati svoj glas ili još uvijek odlučujete? Pa... Ne znam još tačno, odlučujem, a bit ću. Sutra će Magla i biti sjedište više stručno-naučnih ekspedicija, čiji cilj je istraživanje pećine Megara. Kako su istakli iz Udruženja građana Fojničani s ciljem proglašenja pećine Mokra Megara u zaštićeno područje prirode,
Od 17. do 21. augusta održat će se znanstveno-istraživački kamp koji će okupiti niz renomiranih spelologa i spelobiologa iz cijele Bosne i Hercegovine i regiona. Ova pećina je najpoznatiji dio speološkog kompleksa na izoliranom kraškom području planine Ozren, za koju je prema odluci Općinskog vijeća Magla i krajem marta ove godine pokrenut postupak zaštite. Inače, po prostornom planu Republike Srpske za cijelu planinu Ozren je planirana zaštita u rangu nacionalnog parka. Mokra Megara je i u Jugoslaviji bila prepoznata kao prirodna vrijednost, te 1965. godine proglašena geomorfološkim spomenikom prirode. Megari, koji sežu još s početka prošlog stoljeća, ubilježili su pećinu kao jedino svjetsko stanište kukca magleskog golemaša, koji se nalazi na crvenoj listi faune Federacije Bosne i Hercegovine. Tokom ratnih djelovanja 1995. godine ulaz u pećinu je miniran, te su sva istraživanja bila onemogućena. Zahvaljujući angažmanu Udruženja građana Fojničani Magla i misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, te uz podršku općine Magla i Centar za promociju civilnog društva iz Švedske, Oružane snage Bosne i Hercegovine su krajem prošle godine razminirale ulaz, te je ovaj vrijedni speleološki objekat ponovo dostupan za sve posjetitelje i istraživače. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovane su 493 osobe pozitivne na koronavirus od 1247 obrađenih testova. Prijavljeno je 7 smrtnih ishoda, 3 u Federaciji BiH, 4 u Republici Srpskoj. Podaci su iz entitetskih ustanova za javno zdravstvo i vlade Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Kantonalna bolnica Zenica trenutno na liječenju ima 23 pacijenta koji su pozitivni na COVID-19, ali niko od njih nije smješten na odjelu intenzivne njege. Opća bolnica Tešanj, prema riječima glavne sestre Zejne Huremović, danas ima na liječenju 6 pacijenata, što je također blago povećanje u odnosu na prošlu sedmicu. U Maglaju je trenutno 30 naših sugrađana zaraženih koronavirusom. Danas je svečano okončana ljetna radionica za najmlađe koju je organizovala Maglijska biblioteka po 13. put. Ljetne radionice počele su sredinom prošlog mjeseca za djecu od 7 do 12 godina koja su bila podijeljena u grupe, a radionice su se održavale utorkom i četvrtkom. Kako su u biblioteci rekli, cilj je osim zabave i druženja kod djece razviti kako fizičke, tako i kognitivne sposobnosti, da im se uljepša ljeto i da svi zajedno se dobro zabavimo. Puno igre, plesa, pjesme i druženja zabilježili smo i danas na završetku radionice. A zidovi i bojanke bili su puni njihovih veselih šarenih i bezbrižnih crteža. Gledali su se crtići, igralo balonima, a Boga mi se i učilo, ove godine malo i njemačkog jezika. Danas je završna radionica, za nas je mjesec dana aktivnog druženja na radionicama. Danas je ta završna zabava gdje se malo igraju, plešu i naravno počastit će se u tortu. Neki mališanima je bio i rođendan pa su i oni tu donijeli svoje slatkiše. Tako da smo i pjevali pjesmice za sveta rođendan i slično. Možete vidjeti i neke radove koje su djeca radila na protekli mjesec dana na radionicama. Neke smo sastavili u vidu slikovnice da to izgleda da ima u biblioteci pa to mogu pogledati. A kroz sve tu zabavu, igru, ples i druženje učili su naravno tokom cijeli tih radionica učili su i njemački jezik. I on će isto tako imati svoju završnu, odnosno plesat, igrat, pozdravit se sa svojim drugarima do nekih novih druženja u biblioteci. Evo još nam samo recite koliko su zadovoljni polaznici ove male ljetne radionice, a koliko njihovi roditelji, koliko vi u biblioteci? Pa što se tiče nas, mi smo jako zadovoljni. Nama je s djecom uvijek drago raditi. Naravno sa svima, ali djeca su nekako uvijek ono nešto posebno, nešto najviše obraćamo pažnju. Roditelji i djeca vidimo da su zadovoljni, da im je drago, da djeca na lijep način provode svoje slobodno vrijeme i vjerujte, već nas pitaju kad će sljedeća radionica, da li će biti uskoro drugi i sl. Najmlađi sugrađani su uživali danas ne samo u pjesmi i igri, nego i slatkim kolačima i torti, a mnogi su poželjeli da se što prije vide sa svojim drugarima.
Šta najviše? Za Virišku. A to je dobro. Meni je bilo lijepo. Meni je baš dobro. Ružno smo se, ja ovdje nisam trebao baš da budem, ja sam ovdje u prvoj grupi za šurat svoje sestri. Da mi je lijepo. Da, hoću. Kao što znate, vjerovatno i iz programa naše medijske kuće, ove godine Maglaj obilježava 50. jubilarno izdanje festivala Studentsko ljeto. Sa našim sagovornicima nastojimo govoriti o festivalima nekad, o tome kako su Maglajlije živjele svoj festival, kako su ga naši dragi gosti osjećali svojim i iz ovog mjesta odlazili sa najljepšim uspomenama. Do nekih dođemo, neki nam se sami jave. Tako je dugogodišnji voditelj i zaljubljenik festivala Enver Šadinlija napisao da su Maglaj i Studentsko ljeto važan i lijep dio njegovog života, a organizatorima poželio sve najbolje u ovom poslu. Zarina Cokoja se obradovala da Studentsko ljeto još uvijek postoji. Želim vam uvijek dobre ljude u ekipi i da vam ništa ne stoji na putu da ostvarite svoje namjere, poručila je Zarina ljudima koji njeguju festivalsku tradiciju. Članovi odbora ovih dana imaju pune ruke posla na promociji Maglaja i festivala koji će se održati 9. i 10. septembra. Sve aktivnosti možete pratiti i na društvenim mrežama festivala gdje možete osvojiti i jednu od nagrada pripremljenih za jubilarno izdanje. Cekeri, majice, šolje sa likom Zmaja Žbahe. Za sad ništa nije u prodaji. Ako bude, saznaćete na Facebook ili Instagram profilu festivala Studentsko ljeto, rekli su nam u organizacionom odboru. Pratili ste reporter TVM. Hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. U novom Bingovom katalogu teleća rebra kilogram fantastičnih 10,75, maslinovo ulje Trenton 8,95, escajg sa posudom 12,90, deterđent za veš Ariel nevjerovatnih 24,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa prolaznim lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 26 i 31 stepen. Sutra će biti sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječni tokove bit će magli. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 12 i 18, na jugu zemlje do 22, dnevna do 34. Biometeorološke prilike su relativno povoljne, povećana naoblaka i padavine kod meteoropata i hroničnih bolesnika će uzrokovati reakciju u vidu reumatskih bolova, glavobolje, iscrpljenosti, promjene i raspoloženja. U Hercegovini će tokom prije podneva biti ugodnije, a odmicanjem dana očekuje se pogoršanje biometeoroloških prilika. Na magistralnom putu Bihać-Bosanski Petrovac zbog izvođenja neophodnih radova obustavljen je saobraćaj do 14 sati. Za vrijeme obustave alternativni pravac je Bihać-Bosanska Krupa-Krnjeuša-Bosanski Petrovac. U ostalom periodu saobraća se usporeno na izmjeničnim propuštanjem vozila. U toku su radovi na vijaduktima Klopče i Klopačke stijene na dionici autoputa A1 Zenica-Jug, Zenica-Sjever. Na mjestima izvođenja radova saobraća se preticajnom trakom, dok su vozna i zaustavna traka zatvorene za saobraćaj. Na magistralnom putu Jajce-Donji Vakuf i na putnim pravcima Živinice-Husino, Žitomisleći Počitelj, Donji Vakuf, Travnik i Bosanski Šamac. Oraš je, u toku su radovi, a na graničnim prijelazima Velika Kladuša, Gradina, Bosanska Gradiška i Bosanska Dubica pojačana je frekvencija putničkih vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja za sada nisu duža od pola sata. Pola rečenci nema. Nešto sam napisala, hajde piši. To je to, Eli. We'll be right back.
U novom Bingovom katalogu bile će Hrenovke, Poli, Perutnina Ptuj, senzacionalnih Marku 85, sladoled Dolce Momento 7.25, Chips Chipsy po senzacionalnoj cijeni 0.95, sok Pepsi samo Marku 75. Bingo, kralj dobrih cijena.